Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. U kreiranju budžeta grada Čačka za 2022. godinu vodilo se računa o novom investicijnom ciklusu naredne tri godine, ali i kratkoročnim ulaganjima, rekao je prvi čovjek Čačka, gradonačelnik Milun Todorović. On se novinarima obratio nakon sednice veće na kojoj je usvojena osnovna odluka o budžetu grada za narednu godinu. Imali smo 68 tačaka dnevnog reda, naravno da je ona prva i najvažnija, najbitnija za sve građane Čačka, to je donošenje osnovne odluke o budžetu grada Čačka za narednu 2022. godinu. Ona će iznositi i potvrđena 6 milijardi 327 miliona dinara ili ti nešto oko 54 miliona evra. Da podsjetim sve sugrađane, pre 5,5 godina kada sam došao na ovu poziciju, budžet je bio skoro duplo manji. U odnosu na budžet za ovu godinu, gradska kasa za 2022. projektovana je u iznosu višem od preko 2 milijarde dinara, jer se očekuju veći prihodi. Opredeljuje se 2 milijarde 348 miliona dinara prihoda od najvećeg i osnovnog izvora prihodovanja lokalne samouprave grada Čačka, a to je porez na zarade, mnogo novca, oko 777 miliona dinara od poreza na imovinu, naravno i dosta novca od ostalih taksi. Očekujemo i preko milijardu, tačno 1,90 milijardi dinara prihoda od prodaje zemljišta. Već u januaru očekujemo ugovore i uplatu novca oko 650 miliona, nešto više od 650 miliona dinara za 5 lokacija koje smo prodali, otuđili na javnom nadmetanju u ovom mesecu. Gradonačelnik je istakao da će u naredne tri godine u sistem vodosnabdevanja i komunalne infrastrukture biti uloženo oko 760 miliona dinara, podsjetivši da nas naredne godine očekuje i realizacija projekta postrojenja za otpadne vode, za što je iz IPA fonda Evropske unije dobijeno 23 miliona evra. Nastavit će se ulaganje i u Ovčarsko-Kabarsku klisuru. Očekuje nas i preko pola milijarde novca iz budžeta Republike Srbije za Ovčarsko-Kablarsku klisuru, a mi smo naravno pripremili i ovim budžetom opredelili velika sredstva za projektno-tehničku dokumentaciju. Tu je naravno i javni poziv za projektno-tehničku dokumentaciju za opštu bolnicu Čačak i RH centar u Čačku. Za poljoprivredu je planirano 81 milion dinara, od čega 67,5 miliona dinara za subvencije. Za medije je izdvojeno 25 miliona dinara, 5 više nego ove godine. Najveće ulaganje jeste u predškolske ustanove, oko 1 milijardu dinara, 800 miliona za 2 predškolske ustanove čiji osnivač grad i 200 miliona za privatne vrtiće. Za socijalnu zaštitu je izdvojeno 476 miliona dinara i 46 miliona za nezaposlene porodilje. Todorović je naveo da su građani, učestvujući u anketi, ubedljivo na prvo mesto stavili izgradnju zatvorenog bazena, na drugo mesto proširenje postojećih otvorenih bazena za kupanje i na treće uređenje gradske plaže. Među željama građana su i staze za bicikliste, pešake, teretane na otvorenom, autobuska stajališta i drugo. Skoro sve ove potrebe naših građana smo ugradili u budžet grada Čačka. Trenutno na računu grada Čačke 356 miliona dinara, dakle veoma smo likvidni i solventni, nešto manje od 90 miliona dinara smo kreditno zaduženi, dakle to uopšte nije veliko opterećenje. Značajne ulaganje u narednim godinama predviđene su i za oblast kulture. Negde ukupno oko 741 milion dinara u naredne dve godine, u narednoj godini samo 341 milion iz budžeta grada Čačka i dodatnih 113 miliona dinara za divan projekat i uspeh svih predstavnika i ljudi koji delaju u kulturi grada Čačka, to je predstavnica kulture Srbije 2023. godine. Dodatnih 300 miliona već u januaru ili prvom kvartalu naredne godine očekujemo iz Ministarstva kulture i informisanja.
Gradonačelnik je naveo da će se raditi projekat za skijalište u Riđegama i da nas očekuje nastavak čišćenja jezera u Međuvršju. Istakao je da su većnici dali saglasnost na programe poslovanja svih javnih preduzeća i ustanova u 2022. godini, ali da nisu prihvatili zahtev javnog komunalnog preduzeća Duboko iz Užica za povećanje cene usluga. Na 12. sednici Skupštine opštine, koja je održana u petak, predsednik opštine Dejan Kovačević najavio između ostalog i uvećanje od 10% budžeta za poljoprivredu, koji će sledeće godine iznositi 66 miliona dinara. Kada sam postao predsednik opštine, budžet za poljoprivredu je bio 7 miliona, kao što svi znamo i svi pamtimo. Nismo tada imali kancelariju za poljoprivredu i kancelarija za poljoprivredu je u stvari doprinela tome da se ljudi dobro informišu, da imaju jedan servis na jednom mestu kako bi se potrošio taj novac i kako bi oni ulagali u stvari, u prave stvari koje trebaju za razvoj poljoprivrede na našoj teritoriji. Kao što sam i obećao pre izbora 2020. godine da ćemo povećavati budžet za poljoprivredu jer imamo uvek sve više i više zahteva, tako smo ove godine uvrstili u plan da za 6 miliona 10% smo povećali budžet za poljoprivredu. Predsednik je istakao da sredstava uloženih u poljoprivredu uvek postoji povratak u opštinski budžet i da se ulaganje u nju uvek višestruko isplati. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, u objavi na svom Instagram profilu između ostalog napisao je da se besmislena priča o Rio Tintu na teritoriji Pranjanskog kraja nastavlja. Navodni ekolozi, potpomognuti sa nekoliko političkih organizacija plaćeni iz raznoraznih Soroševih fondova, pokušavaju da u Srbiji izvedu obojenu revoluciju i da bez izbora dođu na vlast. Koliko je priča oko Rio Tinta besmislena pokazuju jučerašnje zasedanje Milanovačke skupštine na kojoj je usvojen plan generalne regulacije za naseljeno mesto Pranjani, u kome se ne nalazi ništa vezano za bilo kakav rudnik. Građani Gornjeg Milanovca će uskoro moći da vide na čijim listama za izbore će se naći imena takozvanih ekologa. Njima je bitno da dođu na vlast i ništa više, napisao je Dejan Kovačević na svom Instagram profilu. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice u protekla 24 sata preminula su 3 pacijenta. Bitku sa koronom izgubile su dve žene iz Ivanjice i Čačka, starosti 43 i 69 godina, i muškarac iz Ivanjice, star 69 godina. Trenutno je hospitalizovano 19 pacijenata, jedan više nego juče. U protekla 24 sata na lečenje je primljeno 4 pacijenta, a otpusta nije bilo. U respiratornom centru smešteno je 7 pacijenata, a na respiratoru je jedan oboleli. U poslednje 24 sata u prijemno-triježnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bio je 41 pregled, od čega 15 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je 36 novih slučajeva zaraze od 378 analiziranih uzoraka. Od 230 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 18, iz Gornjeg Milanovca od 84 pozitivnih je 7, iz Lučana od 25 i 1 je pozitivan i iz Ivanjice od 39 uzoraka pozitivnih je 10. U Čačku je 20. decembra vakcinisano 178 lica, od toga 14 je primilo prvu dozu, 45 je revakcinisano, a 119 lica primilo je treću dozu cepiva. Doček nove godine u Gornjem Milanovcu se na gradskom trgu organizuje od 2016. godine. Prošle godine program je izostao zbog pandemije, a kako je epidemijska situacija ove godine na teritoriji opštine povoljnija, opštinska uprava je odlučila da sugrađane 31. decembra na trgu Kneza Mihajla obraduje koncertom grupe Galija. U prepodnevnim satima biće organizovan prikladan program za naše najmlađe sugrađane. Na području Gornjomilanovačke opštine većina ugostiteljskih objekata neće organizovati doček 2022. godine. Kafići Trim, Escobar, Central kao i restoran Takovski vrt u Klatičevu radit će prema uobičajenom radnom vremenu. Restorani na Rudniku, Kota 555 i Beli M&M također će raditi kao i ostalim danima, dok će restoran Glumac 31. decembra biti otvoren najkasnije do 18 sati. Norveška kuća priprema
novogodišnji program i potrebno je rezervisati mesto, a ulaznice se neće naplaćivati, što važi i za klub Stage. Za doček u kafanici sa večerom i jednim pićem potrebno izdvojiti 2000 dinara, dok je cena za reprizno veče 500 dinara. Novogodišnja zabava u restoranu Lunjevica počinje u 20 časova. U cenu od 40 evra uključena je večera, neograničeno piće i muzika uživo. Nastupiće Zorica Erić iz Čačka, koja je u šou TV emisiji Nikad nije kasno osvojila najviše glasova publike. 1. januara rezervacija košta 700 dinara. Bar Konoba organizuje dnevnu žurku od 12 do 18 časova. Ulaznice se neće naplaćivati, a za muzički program su zaduženi Luka i Džengi, Aleksandar Ilić iz show benda i Nebojša Vujčić i Japanac iz orkestra Braće Dimitrović. Kako su ugostitelji napomenuli, poštovanje propisanih epidemijskih mera se podrazumeva, potrebne su COVID propusnice, a broj mesta je ograničen. Budi zdrava, vežbaj sa nama je projekat Sportskog saveza Srbije koji je grad Čačak podržao i realizuje se već 2 godine u gradu na Moravi. Cilj projekta je uključivanje što većeg broja žena u rekreativni sport i to potpuno besplatno. Čačak je kroz ovaj projekat finansirao edukaciju 7 žena koje su dobile međunarodne licence za fitness instruktore. Na inicijativu koordinatora projekta za Čačak Ivane Vukajlović, u sredu 22. decembra u hali KK Borac sa početkom u 20 časova organizuje se novogodišnji trening za žene. Podršku u organizaciji novogodišnjeg treninga pružili su grad Čačak, Sportski centar Mladost i Čačanski sportski savez. Manifestaciju su podržale i teretane Sport Agora, Angel i Devil, Lady Jim Jim, Jelena Malenović, teretana KK Borac, kao i mnoge druge sportske organizacije. Za sve učesnike treninga obezbeđeni su prigodni pokloni. Ove godine očekuje nas hladnija zima u odnosu na prethodne dve, ali sa temperaturama koje su u granicama normale, izjavio je danas pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, Goran Mihajlović. Zima koja je pred nama i kalendarski počinje danas će biti, da kažemo, jedna prosječno hladna zima sa padavinama negde u granicama višegodišnjih prosjeka. Ono što treba istaći pre svega jeste da će se razlikovati u odnosu na prethodne dve kada smo imali nešto blaže i toplije zime i veoma, veoma malo snega. Podsetio je da smo već imali prvi talas snega početkom ovog meseca. Krajem nedelje, odnosno krajem godine, očekujemo jedan pad temperature, dakle ne bi bilo tako toplo kao što ćemo imati vikend i prvu polovinu sedmice. Temperatura, da kažemo, u granicama proseka maksimalna tih posljednjih dana i početkom između 2-3 stepena i 5-6 maksimalna. Što se tiče padavina, za sada je neizvesno. Možemo reći da ima nagoveštaja, ali da bi one pre bile kišne nego snežne, tako da vaša razglednica će možda ipak sačekati božićne praznike ili neku drugu priliku. Naveo je da za poslednjih 10 godina na našem području građani posebno pamte dve zime 2012. godinu kada je snega bilo između 15. i 19. februara kao i 2017. kada se u januaru pojavio led na Dunavu. U Srbiji će ujutru biti slabog i umerenog mraza uz prolazno naoblačenje tokom prepodneva. Popodne se očekuje pretežno sunčano i hladno, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od -9 do -4, najviša od 0 do 3 stepena. Prema prognozi za narednih 7 dana, u Srbiji se u četvrtak i petak ujutru očekuju slab i umeren mraz, mestimično magla ili niska oblačnost. Tokom dana umereno oblačno i toplije, posebno od petka, kada će dnevna temperatura u većini mesta biti iznad proseka za ovaj period godine. Slaba kiša očekuje se od nedelje. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Glavobolja i nesanica su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja. Završene su vesti televizije Telemark, a opširnije o ovim i drugim temama gledajte u novom izdanju Dnevnika Zapadne Srbije koji je na programu od 20 časova.
igram sama. Neću više da vrtim sam. Neću više da budem sam. Neću više da sviram sam. Da budemo ponovo zajedni. Vakciniši se. Ujedinjeni festivali Srbije. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59 380 i 061 110 0205. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu.